To smo pričali noću o zaljubljenicima u hranu, ali u idućim minutama upoznat ćemo bračni par, čini mi se, tako? Svakom čast. Tek su prije 4 godine otkrili kako se lijepo provesti na motorima i od tada upoznali puno dobrih prijatelja. Možda su i Bakera sreli negdje na putu dok je ovo snimao. Idemo u njihovu avanturu. Putovanje nas obogačuju i oplemenjuju, životu daju posve drugi smisao. Potvrđuje nam to Igor Kukec Brnbi iz Poljanice Bistranske pokraj Zagreba, koji je čare putovanja sa suprugom Renatom otkrio prije 4 godine kupivši ljubimce na 2 kotača. Mi smo prvu prcokulturu rutu vožnju napravili ovdje nedaleko od dva, do jedne gostionice gdje smo išli na palačinke, to je bilo 5 km. To je meni bilo fantastično, mi smo odvozili taj dan ukupno 10 km i to je meni bio događaj. Nisam ni zamislio da ću 2 mjeseca kasnije već imati 10.000 km ispod kotača. Nakon vožnje po Hrvatskoj, motociklom je bračni par Kukec do sada obišao 41 zemlju. Od nama susjednih do Grčke, Španjolske, Turske, Moldavije te skandinavske zemlje i Nordkapa, najsjevernije točke Europe. To je bila ujedno i najveća ruta koju sam vozio, koju smo vozili ja žena. Uvijek vozimo zajedno, znači ona je trajala 30 dana i bila je dugačka nešto manje od 13.000 km. Ostalo je da smo došli na Nordkap još 21 dan vremena, pa smo odlučili skoknuti malo do Engleske. I onda iz Engleske nazad Španjolske preko Andore. A motocikl im se dogodio slučajno, na inicijativu gospođe Renate. Kako sam bila u bolnici, jedna kolegica je bila sa mnom u sobi i pričali smo nešto o motorima i ta ideja mi se jako svidjela jer je on ostao bez svog ljubimca jednoga, čim se prije bavio i onda sam odlučila da bi se moglo ipak motorom voziti, malo uživati u životu. Putovanja biraju prema preporuci, usklađuju ih s vlastitim željama, te radnim i obiteljskim obvezama. Igor je službenik u ZET-u, a Renata radi u jednoj zagrebačkoj bolnici. Kažu, ne putuju radi cilja, nego radi puta koji prolaze do tog cilja. Znači, svaki dan putovanja je nešto posebno i nešto u čemu uživam na maksimalno. Ja na putovanju, mi na putovanju imamo svega osim vremena. Vremena nema. Sad polako, nedostaje novca, ali pošto se apetiti povećavaju, mi nemamo vremena. I nastavimo svaku minutu tog vremena iskoristiti maksimalno uživajući koliko god možemo, kao da je zadnja sekunda života. Znači, to je ono što je na putovanju, užitak. Užitak im je i njihovo 4 djece, koji vole to što mama i tata rade, a koje je za njihova izbivanja priskočio pomoć bake. Odrasli su i imaju svoje afinitete. Najstariji sin Marko voli automobile i ekstremni biciklizam. Benedikt trenira gimnastiku, sudjeluje na državnim natjecanjima, dok su Bruno i Madlena članovi Kuda Bistra. Kad netko od njih zamijeni mamu na putovanjima. Hrvatski motosavez dodijelio je priznanje Igoru Kukecu za motorista 2017. Osvojio je i titulu pobjednika Touring Coupe za najviše prijeđenih kilometara u prošloj godini. Mnogo je još dijelova svijeta koje ovaj neobični i pustolovni bračni par želi posjetiti. Sljedeća bi trebala biti Afrika. Onog trenutka kad skročimo s oba dva kotača na afričko tlo u Maroko, mi smo svoju misiju koju smo se zadali ispunili. Naravno, to bi se trebalo dogoditi 5. ili 6. dan putovanja. Afrika je tu blizu, nema do nje daleko. E onda, tih 20 dana resursa koji bi je u planu da ostane, plan je dosegnuti do Dakra, znači da vidimo od kud se to voze, taj reli baš u to zanima. Ne sumnjamo da će ovaj bračni par iz Zagorja uživati u upoznavanju novih ljudi i zemalja, njihovih znamenitosti i kultura, veseliti se različitostima i novim spoznajama o ovom našem globalnom selu koje putovanjima možemo još više voliti. Pa svaka čast, gospodine i gospođo, neka. Mogu bi...